A kao što smo i najavili, u nastavku gost dnevnika je Igor Crnadak, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala lijepo. Gospodine Crnadak, evo danas ste i službeno preuzeli dužnost ministra vanjskih poslova. Za početak, što će biti vanjsko-politički prioriteti u vašem mandatu? Ja mislim da su prioriteti manje više poznati. Jedan pravac će sigurno biti nastavak ove dobre regionalne saradnje. Ideja je da bude još bolja. Naši važni centri su Beograd, Zagreb, Podgorica i pokušat ćemo tu da napravimo još jedan snažni iskorak. Naravno, pored toga, naša sljedeća adresa je Brisel. Mislim da ovaj savjet ministara, pa i ja kao ministar inostranih poslova, imamo vrlo važan zadatak da se ubrza ovaj proces evropskih integracija. I pored toga, ja bih izdvojio još dvije važne stvari. Jedna je davanje većeg značaja onome što se zove ekonomska diplomatija. Nama je to bilo poprilično zapostavljeno u posljednje vrijeme i pored toga mislim da generalno treba svi zajedno da radimo, a to je uloga ovog ministarstva posebno važna, da se imidž zemlje u inostranstvu popravlja. Ja znam da ima jedan broj onih koji u Republici Srpskoj očekuju šta ću reći i oko sljedeće teme i zato mi je vrlo važno da i to naglasim, da sve što budemo radili i u Ministarstvu inostranih poslova i u ovom savjetu ministara će biti u skladu sa Ustavom i u skladu sa poštovanjem Ustava pravnog položaja i nadležnosti Republike Srpske i mislim da će Ministarstvo inostranih poslova svoj dio posla za naredni period uraditi. Sad malo za vanjsku politiku približimo građanima Bosne i Hercegovine, pokažemo koliko je u stvari bitna za sve njih. Kakve će konkretno korist imati građani Bosne i Hercegovine od nove, odnosno obnovljene inicijative Evropske unije prema Bosni i Hercegovini i koji će na tom planu biti konkretno vaši zadaci? Prije svega, mi imamo izjavu, imamo deklaraciju koja je potpisana od strane svih političkih partija, prihvatio ju je parlament. Međutim, ono što slijedi nije posao samo Ministarstva inostranih poslova, posao je za praktično sve sektore ili segmente našeg društva i očekuje se jedan napredak, očekuju se reforme, očekuje se da svi mi donesemo zajedno jedan bolji život za ljude koji ovdje žive. 20 godina nakon rata, ljudi su mislili da će ipak malo bolje da žive. I u Mostaru, i u Banja Luci, i u Sarajevu. I to je prije svega naš posao. Što se tiče same inicijative, ona je jedna velika šansa. Ali ako ostane samo na papiru kao inicijativa iza koje neće doći ništa, to će biti i propuštena šansa. Prema tome, moje mišljenje je da treba da uđemo brzo u promjene. Već sutra imamo prvi radno-konsultativni sastanak Savjeta ministara. Danas je napravljena primopredaja u Ministarstvu inostranih poslova. Počeli smo, krenuli smo od iduće sedmice već u punom kapacitetu i ja očekujem da zaista rezultat našeg rada bude barem malo bolji život svih ljudi koji žive ovdje nakon 4 godine. Jasno je što Evropa traži od Bosne i Hercegovine. Što mi možemo tražiti od Evrope i jesmo li uopće u poziciji da tražimo ili samo da ispunjavamo zadatke? Pa mislim da se tu ne radi o nekakvom traženju ili nekakvom da mi nešto molimo, ali u svakom slučaju jedna vrsta podrške i kroz razne ove predpristupne fondove i razne programe podrške i naših budžeta na raznim nivoima i projekata koji će se ovdje raditi je svakako dobro došla. Ono što ja znam već sada, doduše neformalno, a očekujem da ću u poslovima koje ću raditi u narednom periodu dobiti i jednu institucionalnu verifikaciju tih saznanja, jeste da ćemo mi imati na raspolaganju određena sredstva, imat ćemo na raspolaganju određene fondove koji će pratiti naš dobar rad, naš kvalitetan napredak na ovom pravcu Evropske agende oko koje smo se saglasili svi, s tim da naravno ovdje će biti vrlo važno da dobijemo što prije mehanizam koordinacije i da svaki nivo vlasti radi svoj posao, što će biti jedan popriličan izazov, ali evo ja sam optimista i vjerujem da možemo to uraditi. Kako gledate na ulazak Bosne i Hercegovine u NATO? Je li to tema koja je posebno interesantna u Republici Srpskoj? Pa jeste, to je zanimljiva tema. Moje mišljenje je da mi treba da nastavimo saradnju koju imamo sa NATO-om. Mi imamo određeni okvir u kojem radimo i on treba da se nastavi. Na kraju krajeva određene stvari koje diktira ta vrsta saradnje se odnose na bolju transparentnost institucija, jednu kvalitetniju funkcionalnost institucija, čitav niz dobrih i pozitivnih stvari. Naravno, od ovog operativnog rada, odnosno ove dnevno operativne saradnje NATO-a i Bosne i Hercegovine i institucija u Bosni i Hercegovini, treba odvojiti političku odluku o članstvu.
Mi, naravno, imamo jedan jasan stav u Bosni i Hercegovini nakon što je proglašena takozvana nezavisnost Kosova. Imali smo zaokret u stavu Srbije. Nakon toga refleksija je bila, naravno, odnos prema tom pitanju Republike Srpske, a kroz institucije Bosne i Hercegovine to se prenijelo i na stav Bosne i Hercegovine o ovom pitanju. Prema tome, to je nešto što u ovom trenutku ne treba dirati, treba odvojiti od ove saradnje koja na kraju krajeva smatram da nam je pozitivna i da ništa ne šteti. I sad kad smo se dotakli već Republike Srpske, predstavništvo Republike Srpske u svijetu, njih 8, dakle Grčka, Izrael, Rusija, SAD, Srbija, Austrija, odnosno Belgija i Njemačka, raspolagale su prošle godine sa budžetom od oko 4 milijuna maraka. Kako vi gledate na rad ovih predstavništava? Kao neko ko dolazi iz Republike Srpske, ja zaista podržavam da Republika Srpska ima svoja predstavništva. Naravno, radi se o predstavništvima koji nemaju karakter klasičnih ambasada, klasičnih diplomatskih predstavništava, ali imaju vrlo važnu ulogu ili barem zamišljene su sa važnom ulogom u smislu privredne, kulturne i drugih vrsta saradnje. I mislim da je to dobro. Ja kao ministar inostranih poslova neću davati ocjenu rada ovih predstavništava. Mislim, evo, jesu li opravdali uložena sredstva? Mislim da to nije moj posao, ali ću vam reći da ja lično i partija iz koja dolazim, PDP, često su kritikovali, ja mogu to u tom nekom kapacitetu ponoviti, stav da jednostavno ta predstavništva nisu uradila svoj posao onako kako treba i mislim da nisu dovoljno donijeli Republici Srpskoj koliko su mogli i koliko su trebali sa tolikim uloženim sredstvima. E sad, očekujete li suradnju sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom? Imali ste nedavno konkretno i ozbiljnu polemiku u vezi sa bivšim ambasadorom Bosne i Hercegovine u Srbiji, odnosno u Beogradu, gospodinom Rankom Škrbićem. Pa šta je bilo? Bilo je, ja uvažavam naravno instituciju predsjednika Republike Srpske izuzetno. Mislim da jedan odnos između institucije predsjednika Republike Srpske i ministra inostranih poslova Bosne i Hercegovine treba da bude dobar i kvalitetan i da je jedna dobra saradnja u funkciji ili u korist ide svi koji žive u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Prema tome, moj stav je da ta saradnja treba da postoji. Ja neću praviti nikakve posebne, kako bih rekao, razloge za nekakve dodatne i nove sukobe. Niti mislim da ovo što smo imali do sada treba da bude razlog za nepostojanje te saradnje i prema tome očekujem da u skladu sa onim što su nadležnosti u jednom i u drugom slučaju i u skladu šta budu potrebe za našu saradnju, da će te saradnje biti i da će ona biti na dobrobit svih. Evo, znate li za kraj već sada koja će možda biti vaša prva zvanična posjeta kao ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine? Pa još ne znam, još uvijek ne znam šta će biti prva zvanična posjeta. Lično, ako bude mogao da utičem, naravno, i ako to bude bilo izvodljivo, volio bi da prve posjete budu Beograd, Zagreb, Brisel, dakle u tom nekom krugu, jer smatram da je to naše glavno nekako opredjeljenje, dobra saradnja sa susjedima, podizanje te saradnje na još viši nivo, naš evropski put, ali evo, i ako ne bude prva posjeta jedna od ove tri, siguran sam da će ta dobrosusjedska, razvoj dobrosusjedskih odnosa biti u prvom planu i da to što nije prva posjeta neće biti toliko važno. A prve zvanične posjete vama od strane kolega su već najavljene, ali tako? Pa jeste, ja sam evo danas dobio informaciju. Prva posjeta u kojoj ću ja biti u ulozi domaćina desit će se već utorak. Kolega ministar inostranih poslova Belgije bit će ovdje, što je posebno zanimljivo iz razloga što je Belgija trenutno predsjedavajuća Savjetom Evrope, a Bosna i Hercegovina preuzima predsjedavanje 19. maja i ja kao ministar inostranih poslova predsjedavaću komitetom ministara inostranih poslova zemalja Savjeta Evrope i u tom kontekstu je posebno ovaj susret sa belgijskim kolegom važan. Gospodine Crnada, hvala vam što ste TV1 dali prvi intervju kao ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Hvala i vama. Molim lijepo.